Pomoćnik i pokrovitelj bi mi na spasenje, ovaj je Bog moj, proslavit ću ga, Bog Oca moga i hvalit ću ga, jer se slavno proslavi. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Odakle da počnem oplakivati dela kukavnog života moga? Šta da postavim kao početak sadašnjem ridanju, Hriste? No kao milosrdan daj mi oproštaj se grešenja. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Hajde, bedna dušo, sa telom svojim ispovedi se stvoritelju svega i okani se najzad pređašnjeg bezumlja i prinesi Bogu u pokajanju suze. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Prevazišavši u prestupu prvozdanog Adama, poznah sebe obnaženo od Boga i večnoga carstva sladosti i grehova mojih radi. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Avaj meni, bedna dušo, što si se upodobila prvoj Evi, jer si vid svoj upotrebila na zlo i ranila si se ljuto i dotakla si se drveta i okusila si drsko bezumne hrane. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Umjesto Eve telesne pojavi se u meni mislena Eva, strasna pomisao u telu koja ukazuje na sladosti, a hrani me uvek gorkom hranom. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Po zasluzi Adam bi izgnan iz raja spase, ne sačuvavši jednu tvoju zapovest, kako li ću tek ja postradati, odbacujući uvek životvorne reči tvoje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Nadsušastvena trojica u jedinici slavljena, uzmi od mene teško breme greha i kao milosrdna daj mi suze umiljenja. I sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Bogorodice nado i zastupnica onih koji te pevaju, uzmi od mene teško breme greha i kao čista vladičica primi mene koji se kajem. Čuj nebo i govorit ću i pevat ću Hrista koji je u telu došao iz djeve. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Čuj nebo i govorit ću, zemljo, slušaj glas onoga koji se kaje pred Bogom i koji ga peva. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Pogledaj me, Bože, spasitelju moj, tvojim milostivim okom i primi moje toplo ispovedanje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Sagreših više od svih ljudi, jedini sagreših tebi, no smiluj se kao Bog spase na svoje stvorenje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Usvojivši rugobu mojih strasti i slastoljubivim težnjama pogubih krasotu uma. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Milosrdni Gospode, bura zala potapa me, no kao Petru i meni spase pruži ruku. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Oskvrnih odeću tela moga i u kaljah spase ono što je po obrazu i po podobiju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Pomračih krasotu duše slastima strasti i potpuno sav u prah pretvorih. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Poderah svoju prvu odeću koju mi izatka stvoritelj iz početka i zato nagležim. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Obukoh se u poderanu haljinu koju mi izatka zmija savetom i stidim se. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Milosrdni i ja prinosim suze kao bludnica, očisti me, Spasitelju, milosrđem tvojim. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Pogledah na krasotu drveta i prevarih se umom i sada ležim nag i sramim se. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Radiše na leđima mojim svi načalnici zala, produžujući protiv mene bezakonje svoje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Pevam tebe, jednoga u tri lica, Boga svih, Oca i Sina i Svetoga Duha, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Prečista Bogorodice Djevo, jedina sveopevana, moli usrdno da se spasemo.
Na nepokolebivom Hriste kamenu zapovesti tvojih utvrdi moje pomisli. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Oganj od Gospoda, nekada Gospod pustivši kao kišu zemlju sodomsku sagori. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Na goru beži dušo, kao lot onaj, i na siguru se spasavaj. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Beži od požara o dušo, beži od sodomskog gorenja, beži od uništenja božanskim plamenom. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Ja jedini sagreših tebi, Hriste spase, sagreših više od svih, ali ne prezri mene. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Ti si pastir dobri, potraži mene jagnje i ne prezri me zabludelog. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Ti si slatki Isus, ti si stvoritelj moj, u tebi ću se spase opravdati. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Ispovedam se tebi, Spasitelju, sagreših ti neizmerno, no otpusti, oprosti mi kao milosrdan. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. O Trojice jedinice Bože, spasi nas od zablude, iskušenja i nevolja, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Raduj se utrobo koja si Boga primila, raduj se prestole Gospodnji, raduj se mati života našega. Ču prorok o dolasku tvome, Gospode, i uplaši se, jer će se od djeve roditi i ljudima javiti se, te govoraše. Čuh glas tvoj i uplaših se, slava moći tvojoj, Gospode. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Ne prezri dela tvoja i stvorenja tvoga ne previdi. Pravedni sudio, iako jedini sagreši kao čovjek više od svakog čovjeka, jer kao Gospod svih imaš vlast da opraštaš grehe čovekoljupče. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Približava se dušo kraj, približava se, a ti ne mariš, niti se pripremaš. Vreme se skraćuje, ustani, sudija je blizu pred vratima. Kao san, kao cvet, vreme života prolazi, što se uzalud metemo. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Preni se, o dušo moja, razmišljaj o delima tvojim koja si učinila. Iznesi ih pred oči tvoje i proli kaplje suza tvojih. Reci sa smelošću dela i pomisli Hristu i opravdaj se. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Ne bi u životu greha, ni dela, ni zloće kojom ja spase ne sagreših, umom i rečju i slobodnom voljom, i stavom i mišlju i delom sagrešivši kao drugi niko nikada. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Zato i prekoren bih, zato osuđen bih ja bednik od svoje savesti, od koje ništa u svetu nema silnije. Sudio iskupitelju moj, koji me poznaješ, poštedi i izbavi i spasi me slugu svoga. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Lestvica koju vide u starini veliki patrijarh, slika je, dušo moja, delotvornog penjanja, razumnog uzlaženja. Ako hoćeš dakle da živiš delanjem i umom i suzercanjem, obnovi se. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Žegu dnevnu pretrpe zbog oskudice patrijarh i studen noću podnese, svaki dan stado prebrajajući i napasajući, boreći se, služeći da 2 žene dobije. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Razumi po 2 žene delanje i znanje u sozercanju, delanje dakle liju kao mnogodetnu, a rahilju znanje kao trudoljubivu, jer bez trudova neće se postići dušo, ni delanje, ni sozercanje. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Nerazdeljivo suštinom, nesliveno licima, bogoslovstvujem te trojično jedno božanstvo kao jedno carstveno i saprestolno. Kličem ti pesmu veliku na visinama 3-kratno pevanu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. I rađaš i devstvuješ i ostaješ kroz oboje po prirodi djeva. Rođeni iz tebe obnavlja zakone prirode i utroba plod donosi bez porođajnih muka. Gde Bog hoće pobeđuje se poredak prirode, jer on čini sve što hoće.
Čovekoljupče, molim ti se, prosveti onoga koji ti ujutro rani i uputi mene na zapovesti tvoje i nauči me spase, da tvorim volju tvoju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. U noći život moj provodih svagda, jer noć bez greha bi mi tama i duboka magla. No kao sina dana pokaži me, Spasitelju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Podražavajući ruvima, ja bedni izvrših bezakoni, protivzakoniti savet protiv Boga višnjega, oskvrnivši postelju moju kao onaj očevu. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ispovedam se tebi, Hriste care, sagreših kao nekada Josifova braća, koja su prodali plod čistote i celomudrija. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Od srodnika pravedna duša bi svezana, prodade se u ropstvo slatki kao praobraz Gospoda, a ti, dušo, sva si se prodala tvojim zalima. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Josifa, pravednog i celomudrenog, umom podražavaj, bedna i neiskusna dušo, i ne oskvrnjuj se bezumnim težnjama uvek bezakonujući. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Iako u jami požive nekada Josif, vladiko Gospode, no to bi praobraz tvoga pogreba i vaskrsenja, a ja kada ću ti tako nešto prineti, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Tebe, Trojice, slavim, jednoga Boga, svet, svet, svet si, Oče, Sine i duše, prosta suštino jedinice, uvek slavljena, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Netljena, bezmužna mati Djevo, iz tebe se obuče u moju prirodu Bog, koji je stvorio vekove i sjedini sa sobom čovečansku prirodu. Zavapih svim srcem svojim k milosrdnom Bogu i čume iz zada preispodnjega i izvede iz truleži život moj. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Suze očiju mojih spase i uzdahe iz dubine vapijućeg srca iskreno prinosim. Bože, sagreših ti, pomiluj me, Bože, pomiluj me, Bože, pomiluj me. Uklonila si se, dušo, od Gospoda tvoga, kao Datan i Javiron, no poštedi zavapi iz dubine srca, da te ne proguta ponor zemljin. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Kao junica razbesnela dušo, upodobila si se Jefremu, kao srna od zamki, čuvaj život, okrilativši se delanjem i umom i sozercanjem. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Ruka moj sjeva da nas uveri, dušo, kako Bog može gubavi život upeliti i očistiti, i ne očajavaj zbog sebe, iako si se ogubala. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojica sam prosta i nerazdeljiva, razdeljena u licima, i jedinice sam prirodom sjedinjena, govori Otac i Sin i Božanski Duh, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Utroba tvoja rodi nam Boga, koji postade čovek kao mi, njega kao stvoritelja svih, moli Bogorodice da se molitvama tvojim opravdamo. Dušo moja, ustani što spavaš, kraj se približuje i uplašit ćeš se, preni se, dakle da te poštedi Hristos Bog, koji je svuda i sve ispunjava. Sagreši smo, bezakonova smo, nepravedno postupa smo pred tobom, niti sačuva smo, niti izvrši smo što si nam zapovedio, no ne napusti nas sasvim, Bože Otaca. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Sagreših, bezakonovah i odbacih zapovest tvoju, jer se u gresima začeh i dodado hranama svojim ranu, no ti me pomiluj kao milosrdan, Bože Otaca. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Tebi sudimo me, ispovedam tajne srca svoga. Vidi moje smirenje, vidi tugu moju i budi pažljiv na sudu mome sada, i same pomiluj kao milosrdan, Bože Otaca. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Kao što nekada, dušo, Saul izgubi magarice oca svoga i uzgred nađe carstvo na dnevnom skupu, no pazi, ne zaboravljaj sebe, pretpostavljajući svoje skotske pohote carstvu Hristovom.
Pomiluj me Bože, pomiluj me. Duša moja, mada nekada Bog otac David sagreši dvostruko, bivši ustreljen strelom preljube i zarobljen kopljem kazne za ubistvo, no ti sama boluješ od težih grehova samovoljnih pohota. Pomiluj me Bože, pomiluj me. David nekada dodade bezakonju bezakonje, ubistvo sa preljubom pomešavši i odmah pokaza dvostruko kajanje. No ti si, dušo najrđavija, dela učinila ne pokajavši se Bogu. Pomiluj me Bože, pomiluj me. David nekada shvati greh, napisavši pesmu kao na slici, kojom izobliči dela koje učini vapijući. Pomiluj me, jer sagreših tebi, jedinome Bogu svih, ti sam očisti me. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Trojice prosta, nerazdeljiva, jednosušna jedinice sveta, svetila i svetlosti, i sveto trojstvo i jedno sveto, slavi se Bog Trojica, no dušo opevaj i proslavi život i živote Boga svih, i sada i u vekove vekova. Amin. Pevamo te, blagosiljamo te, klanjamo ti se, Bogoroditeljko, jer si od nerazdeljive Trojice rodila jednoga, Sina i Boga, i nama koji smo na zemlji sama si otkrila sve nebesko. Onoga koga slave vojske nebeske i pred kim drhte heruvimi i serafimi, sve što diše i sva tvar pevajte, blagosiljajte, preuznosite u sve vekove. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Pomiluj, spase sagrešivšeg, podigni moj kao obraćenju, primi me kajućeg se, smiluj se na vapijućeg, tebi jedinom sagreših, bezakonovah, pomiluj me Bože, pomiluj me. Kolesničar Ilija, kolesnicom vrlina nošaše se iznad svega zemaljskog, kad uziđe kao na nebo, zato dušo moje razmišljaj o njegovom ushođenju. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Jelisej nekada primivši plašt Ilijin, primi dvostruku blagodat od Boga. Ti pak, o dušo moja, nisi okusila ove blagodati zbog neuzdržanja. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Jordanska voda, udarena od Jeliseja plaštom Ilijinim, zaustavi se. Ti pak, o dušo moja, nisi okusila ove blagodati zbog neuzdržavanja. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Sunamićanka po svojoj dobroj naravi nekada ugosti pravednika, o dušo. Ti pak nisi primila u dom ni stranca ni putnika, zato ćeš plačuća biti izbačena iz bračne odaje napolje. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Uvek si podražavala Gijezijev nečisti razum, o bedna dušo, njegovog srebroljublja kloni se makar u starosti, beži od paklenog ognja, odstupivši od svojih zala. Blagosiljamo Otca, Sina i Svetoga Duha Gospoda. Bespočetni Oče, sa bespočetni Sine, utešitelju blagi, duše pravi, roditelju reči Božije, reči Oca bespočetnoga, duše životvorni, stvaralački, Trojice jedinice, pomiluj me, i sada i u vekove vekova. Amin. Prečista u utrobi Tvojoj izatka se telo, duhovna Porfira, Emanuilova, kao od crkvenog skerleta, zato veličamo Tebe, u istinu Bogorodicu. Od besemenog začeća rođenje neizrecivo, od matere bezmužne netruležni porod, jer Božje rođenje obnavlja prirode, zato te svi naraštaji kao bogonevesnu mater pravoslavno veličamo. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Se obrani, telo se u bolesti, boluje duh, reč iznemože, život se umrtvi, kraj je pred vratima. Stoga, bedna dušo moja, šta ćeš učiniti kada dođe sudija da ispita sve tvoje? Pomiluj me Bože, pomiluj me. Predstavih ti, dušo moj, sjevo stvorenje sveta i od tada svo starozavetno pismo, koje ti kazuje o pravednima i nepravednima, no ti si, o dušo, sagrešivši Bogu, podražavala druge, a ne prve. Pomiluj me Bože, pomiluj me. Zakon iznemože, ne deluje evanđelje, svo pismo u tebi bi zanemareno.
Proroci iznemogoše, a svaka reč pravednika rane tvoje od dušo. Umnožiše se ne budući lekara koji te isceljuje. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Privodim ti uzore Novoga Zaveta koji te vode dušo ka umiljenju. Ugledaj se na pravednike, odvraćaj se od grešnika i u milostivi Hrista, molitvama i postom i bdenijem i čednošću. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Hristos se očoveči, prizvavši na pokajanje razbojnike i bludnice. Pokaj se, dušo, vrata carstva već se otvoriše i otimaju se od njih fariseji, carinici i preljubočinci koji se kaju. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Hristos se očoveči, sjedinivši se sa telom našim i sve što je prirodno, dragovoljno ispuni osim greha, pokazujući tebi, o dušo, ugled i sliku svoga snishođenja. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Hristos mudrace spase, pastire sazva, mnoge mladence pokaza mučenicima, starca i staru udovicu proslavi, a ti, dušo, njih nisi podražavala ni delanjem, ni življenjem, no teško tebi na sudu. Pomiluj me, Bože, pomiluj me. Gospod, postivši 40 dana u pustinji, na kraju ogladni, pokazujući da je čovek, dušo, ne ustraši se. Ako ti se približi neprijatelj, molitvom i postom nek bude odbačen od nogu tvojih. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Oca proslavimo, Sina uzveličajmo, Božanskome Duhu verno se poklonimo. Trojici nerazdeljivoj jedinici po biću kao svetlosti i svetilima, i životu i životima koji oživljava i prosvećuje sve i sva, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Čuvaj narod tvoj, prečista Bogoroditeljko, jer tobom u veri živimo i tobom se utvrđujemo i tobom pobeđujemo svako iskušenje i nadvlađujemo protivnike i napredujemo u bogoljublju i bratoljublju. Prepodobni oče Andreje, moli Boga za nas. Andreje česni i oče treblaženi pastiru kritski, ne prestaj moliti za one koji te pevaju, da se svi mi koji verno poštujemo tvoj spomen izbavimo od gneva i nevolje i propasti i bezbrojnih sagrešenja.